Vizionar Ujedinjene Europe Otto von Habsburg povijesna je ličnost o kojoj Hrvati ne znaju puno. No dokumentarni film Vanje Vinkovića mogao bi promijeniti pogled na našu ne tako davnu prošlost. Kroatien ist ja eines der Länder, die ersten einmal, immer die Treue gehalten haben, die beispielgebend gewesen sind mit ihrem Mut. Tako o Hrvatima govori Otto. Upravo je njegova emotivna veza sa našom domovinom bila povod za nastanak ovog zanimljivog dokumentarca. Slavni Habsburgovac već je na prvu oduševio redatelja Vinkovića. Taj čovjek od 96 godina sa toliko životnog iskustva je s toliko entuzijazma, s toliko optimizma govorio i o sebi i o svojim planovima za budućnost i o, naravno, svojoj velikoj ljubavi, to su Hrvati i hrvatski narod. Vinković je s Otom razgovarao još 2008. godine, no tek poslije smrti princa Austrije, Mađarske, Hrvatske i Češke rodila se ideja za ekranizacijom njegovog burnog političkog života. Filmu od 120 minuta predstavio ili nastojao predstaviti kroz 4 cjeline čitav život Otta von Habsburga koji je trajao gotovo 100 godina. Naravno, naglasak je bio na njegovoj vezi sa Hrvatima i Hrvatskom i to pogotovo zadnjih 20 godina. Koliko je slavni Habsburgovac predsjedao Paneuropskom unijom. O njemu u filmu govore kolege iz Unije, osobni biografi te članovi obitelji. Ali našao je često sjajne ilustracije za pojedine scene, za posjete raznim područjima Hrvatske, Aljmašu. Moram reći da sam sasvim iznenađen što je sve uspio živo složiti u film. Podršku hrvatskom redatelju dala je i zaklada Otta von Habsburga, čiji je predsjednik dokumentarnom ekranizacijom evropskog vizionara iznimno zadovoljan. We like the film very much and I think it's a great honor for us to be here today to see this premiere and I hope the film will have a great success as well in Croatia and in Europe. Obitelj Habsburg tijekom prošlog je stoljeća pisala i hrvatsku povijest o kojoj se, slažu se akteri filma, nije dovoljno govorilo. Gospodin Vinković s ovim filmom uspio približiti iz različitih aspekata. To je nešto što filmu daje tu jednu stalnu dinamiku da različite osobe svjedoče i onda vi dobivate jednu živu sliku nečega što doista u jednoj jedinstvenoj osobi puno govori. Simbolika premijere Otta i Hrvata u Vukovaru leži u Dunavu, jer upravo Dunav povezuje istok Hrvatske sa novom europskom obitelji.